Razvijen željeznički saobraćaj važan je segment i društva i privrede svake uređenije zemlje. Evropske regulative usmjerene su značajno na unapređenje svakog aspekta željezničkog saobraćaja. U Bosni i Hercegovini situacija nije onakva kakva bi mogla biti s obzirom na to da ima potencijala, ali ipak može se govoriti o određenim poboljšanjima u odnosu na prethodne godine. Međutim, adekvatnije i ažurnije reakcije nadležnih u vidu ulaganja u željeznički sektor prijeko su potrebne. Potencijal i prednosti željezničkog saobraćaja prepoznale su mnoge države širom Evrope. Izuzetno razvijene željezničke mreže mogu imati brojne prednosti. Neke od njih su smanjivanje emisije ugljen dioksida i buke u životnoj sredini. Željeznički saobraćaj je efikasniji od drumskog. Željeznički transport predstavlja jedan od najsigurnijih načina prijevoza. Industrija koja je podrška željezničkom saobraćaju jedna je od najprogresivnijih u Evropskoj uniji. Željeznice Federacije prošlu godinu završile su sa 18 miliona neto dobiti. Za prva tri mjeseca ove godine značajan je rast u putničkom saobraćaju. Trenutna situacija je dosta dobra, značajne su promjene u odnosu na prethodne godine, ističe direktor ovog preduzeća. Pruge su u skladu sa redom vožnje koji je objavljen u decembru 2023. godine za period saobraćanja 2023-2024. sigurne, bezbjedne za brzine koje su urađene sukladno Zakon o bezbjednosti saobraćaja. Da su potrebna značajnija ulaganja u željezničku infrastrukturu, to smo svjesni svi. Željeznički sektor u RS-u također zahtjeva značajne ulaganje, ističu iz ove kompanije. Naglašavaju i to da su željeznice RS-a, uprkos poteškoćama s kojim se suočavaju, sačuvale likvidnost i solventnost, te da nemaju nikakvih dugovanja. Oko 300 km pruge na području Republike Srpske potrebno je obnoviti, jer na tome nije rađeno u poslednjih od 30 do 50 godina. Poslednji remont i kompletna revitalizacija pruge u dužini od oko 100 km izvršen je na relaciji Srpske Kostajnica, Jošavka, Banja Luka u periodu 2010-2012. godina. Modernizacija i adaptacija prema evropskim standardima neophodna je u oba entiteta. U federaciji se već radi na nekoliko projekata. Naglasak je i na tome da se nastavi modernizacija željezničkog koridora 5C, ističe Džafić. Prvi projekat koji će željeznice trenutno raditi po pitanju poboljšanja usluge i kvaliteta u putničkom saobraćaju jeste uvođenje kartomata i online prodaje karata, gdje će građani moći kupiti karte bez da dolaze na šalter i gdje ćemo izbjeći velike gužve. Usklađivanje sa EU standardima mora pratiti razvoj željezničke infrastrukture, koji podrazumeva zaista značajna ulaganja. Primjera radi, procene Svjetske banke iz 2017. godine definisale su tada da je za modernizaciju željeznica potrebno 800 miliona konvertibilnih maraka. Danas, 7 godina kasnije, to više nije taj isti iznos, nego je duplo veći. Pri ulaganju podjednako je važno ulagati i za teretni i za putnički saobraćaj. Privredni i turistički benefiti su mnogostruki, međutim, kada je riječ o putničkom, osim konkretnih ulaganja, nedostaje i malo više svijesti kod putnika, ali i promocije značaja ovog oblika prijevoza od nadležnih. Imamo 9 garnitura Talgo vozova, imamo Končarov voz, koji su, možemo reći, među 5 klasa u Evropi po komforu i svem onom što prati jedan takav sastav voza. Međutim, za razvoj potrebno je da se uključi nadležne entitetske vlade u federaciji kantonalne vlade, što je nije zakonska obaveza. Svakako značajan segment ove priče jeste i životna sredina, odnosno činjenica da je željeznički saobraćaj odgovoran za samo 0,4% emisije stakleničkih plinova u saobraćajnom sektoru Evropske unije. Željeznički prijevoz je daleko najekološki kao i najsigurniji oblik prijevoza, naročito roba. Tako da je to način da se ispune standardi i uvjeti dekarbonizacije i prelazak na ekonomiju koja je neutralna u vezi s pitanjem proizvodnje ugljika, tako da je od ključnog značaja za stimulisanje održivosti. Bosna i Hercegovina treba i mora ići u skladu sa evropskim standardima, posebno uzme li se u obzir činjenica da je razvoj željeznica dio zelenog plana Evropske unije za Zapadni Balkan. Potencijala itekako ima, a efekti bi se osjetili u industriji, privredi, ekonomiji i turizmu, ali i u povezivanju građana i društva u cjelini.